Zahvaljujući saradnji grada Kragujevca i italijanske pokrajine Ređo Emilije u okviru projekta Podrška politici deci i mladim u Srbiji, realizovan je konkurs u preškolskim ustanovama za najbolje oslikane novogodišnje želje. Najbolji radovi štampani su kao naslovnice za bojanke koje će deca koristiti u vrtićima. Ja sam poželjela gitaru. Zbog čega? Zato što mi je lepo. Da znaš što sviraš. Članovi gradskog veća Minja Obradović i Gordana Damjanović, pored tri najbolje naslikane novogodišnje želje, nagradili su još 16 dece preškolskih ustanova Nada Naumović i Đurđevak prigodnim poklonima. Mi želimo da ovo postane tradicionalna manifestacija, da tradicionalna deca svoje novogodišnje želje iscrtaju i nama pokažu šta oni to žele u narednim godinama. To predstavlja veliku obavezu za sve nas u lokalnoj samoupravi, ali veliku obavezu i za njihove porodice, da njihove želje budu ostvarene u narednim godinama. Inače, oštampano je 4000 bojanki sa naslovnicama dečjih crteža različitih motiva koje će koristiti mališani u svim kragujevačkim vrtićima.